U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Duvaće slab do umeren istočni i severoistočni vetar. Jutarnja temperatura biće od 16 do 24 stepena, a najviša dnevno od 35 do čak 39. U Valjevu će biti pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura biće od 22 do 24, a najviša dnevna oko 38 stepeni. Narednih dana tokom toplotnog talasa biće pretežno sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu u većini mesta od 35 do 40 stepeni i tropske noći u urbanim sredinama. Za dane vikenda i početkom sledeće sedmice uz lokalni razvoj oblačnosti u popodnevnim satima na severu, zapadu i jugozapadu Srbije i retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Očekivani dalji porast temperature vazduha može usloviti tegobe kod hroničnih bolesnika i osetljivih osoba, pa im se preporučuje da se pridržavaju saveta lekara i smanje fizičke napore. Moguće su nervoza, zamaranje i smanjene koncentracije. Potrebna je adekvatna zaštita od UV zračenja.